Drugu godinu za redom na Gradskom trgu u Užicu održava se manifestacija Božićni trg. Pomoćnik gradonačelnika Nemanja Nešić je napomenuo da je posle Beograda i Novog Sada prošle godine počelo, tako reći, stidljivo sa organizacijom Božićnog trga. Ove godine ambicije su nam dosta veće. Kao što vidite, nabavili smo posebne objekte. Mislim da je i sadržinski, čućete od Marije, programski, to dosta bogatije. Tako da ovo definitivno ide jedan korak u napred vezano za organizaciju Božićnog trga i siguran sam da će i naredne zime Božićni trg biti i bolji nego što je ovaj danas. Planirano je i da ovogodišnja manifestacija ima humanitarni karakter. Da budemo iskreni, mi još uvijek razmišljamo na koji način bi bilo optimalno organizovati neki humanitarnu dimenziju ovog celog, da kažem, događaja. Mislim da ćemo sigurno imati nešto za Badnji dan i na Božić, ali još uvijek nismo definitivno zaokružili cijelu priču. Manifestacija će ove godine trajati do 20. januara. Planirano je preko 20 programskih aktivnosti namenjenih i mladima i starima koje su pripremili Kancelarija za mlade, Regionalna razvojna agencija Zlatibor i grad Užice. Odvijaće se osim na trgu Partizana i na maloj sceni Narodnog pozorišta. Inače, program na maloj sceni trajaće do 26. decembra. I svako veče, znači na maloj sceni u pozorištu od 18 do 19 časova. Također bi napomenula da ćemo imati i besplatnu školu klizanja koja će trajati svakog radnog dana od 14 do 16 časova. Što se tiče male scene i samog programa, imamo stranicu Božićni trg Užice i tu ćemo izbacivati i ažurirati podatke šta je naš program. Za sada imamo program od 21. do 29. decembra. Termini predstava na maloj sceni kako za decu tako i za odrasle su od 18 do 19 časova. Sutra će učenici muzičke škole Vojislav Lale Stefanović održati koncert. U sredu 25. decembra najmlađi će imati priliku da uživaju u predstavi Dugonja, Trbonja i Vidonja. U četvrtak će nastupiti balerine i mali muzičari iz škole Ars Nova. Zimska olimpijada sa Elzom je zakazana za subotu 28. decembar na Gradskom trgu sa početkom od 17 časova, dok je nedelja 29. decembar rezervisana za veče super junaka, također sa početkom od 17 časova. Besplatna škola klizanja trajeće do 27. decembra od 14 do 16 časova.